U periodu od 2001. do 2010. godine u Novom Pazaru izgrađena su 943 stana, od 2011. do 2021. 3200 stanova, što je skok od 340%, za razliku od ostalih gradova u Srbiji koji su bili na 100%. Da nije bilo gradnje u tom vremenskom periodu, govorimo od 13. 14. pa na ovamo, grad bi verovatno možda i bankrotirao. Kad kažem ovo možda, u mojoj doktorskoj disertaciji se nalaze podaci da je 2013. i 2014. grad bio 99% dana u blokadi. Danas je u blokadi između 22 i 25% dana u godini. Trenutno je budžet Novog Pazara oko 40 miliona eura, što znači da je oko 10% budžeta inkasirao građevinski sektor samo kroz naplatu poreza i doprinosa za izdavanje građevinskih dozvola. Međutim, frapantan podatak je da je Novi Pazar najskuplji za građevinske dozvole. Ne samo u Republici Srbiji, nego u čitavom regionu. Naime, tako se u toj doktorskoj disertaciji navodi primer jedne zgrade koja je platila u Novom Pazaru 2017. 250.000 eura za građevinsku dozvolu, te takozvane doprinose, interno se zovu komunalije, dok bi ista ta zgrada u Beogradu, u opštini Mirijevo, za istu kvadraturu platila 100.000 eura, a u Kraljevu bi platila 12.000 eura. Građevinski sektor je u aprilu uputio peticiju gradu Novom Pazaru da se, kako kažu, nepravda ispravi. Odgovora nema. Ono što je meni frapantno jeste da pored toliko visokog koeficijenta, toliki sredstava koja se inkasiraju za građevinske dozvole, grad i dalje ima deficit od 1,5 miliona eura. To je strašan podatak. Dakle, mi imamo deficit. Mi kao grad dižemo kredite da bismo pokrivali kapitalne troškove. Na pitanje kako pojasniti takvo stanje, kaže: evo, iskreno ne znam. Znači, kako je moguće da pored toliko i sad, onda imate građevinski sektor koji upućuje apel da su koeficijenti previsoki, grad koji posluje, kažemo posluje, odnosno ima deficit, odnosno negativno izlazi na kraju poslovne godine, finansijski rezultat. Tako da to je ono što i onda nemate uopšte, vi kad preživljavate, nemate jednostavno prostora da inovirate, da jednostavno razvijate neke nove projekte i tako dalje. Jedan od apela je unijeti promjene u raspodjelu investicija, da ne idu samo u građevinski sektor, već i u druge koje imaju šanse za razvoj.